Za ogradu školskog dvorišta sredstva su obezbijedili grad Trebinje i Ministarstvo prosvete. Ograđeno dvorište za ovu školu od izuzetne važnosti, prvenstveno zbog bezbjednosti učenika, ali i ljepšeg izgleda škole. Pored novog infrastrukturnog projekta, škola svoj dan dočekuje i sa velikim brojem novina koje su uvedene u ovoj školskoj godini, među kojima je i 19 novo formiranih školskih timova za razne oblasti nastavnog procesa. Zaista smatramo da je taj timski rad mnogo dobar i mnogo doprinosi unapređenju rada škole. Jedan od timova je sam taj tim za unapređenje rada škole, tim sa nadarenim učenicima, tim za inkluzivno obrazovanje, tim za izradu školskog časopisa, tim za čitalice, da ne nabraja, imamo zaista mnogo timova i kroz taj timski rad zaista postižemo neke, da kažem, dobre rezultate. Druga novina je što smo uveli ove godine, smatramo da je saradnja sa roditeljima mnogo bitna i mnogo nam je bitno da čujemo i glas roditelja, je to da smo uveli da termine informacija predmetnih nastavnika za roditelje učenicima koji predavaju. Znači to je neka novina i to se zaista pokazao kao dobar potez i zaista sada roditelji, svaki roditelj ima u toku sedmice termin informacija da pita bilo kog nastavnika matematike, ne znam, istorije, geografije, šta je to što je dobro, što je njegovo dijete savladalo, šta nije dobro i šta na čemu treba da radi u narednom periodu, tako da su to neke novine i trudit ćemo se u daljem periodu da unosimo novine koje će podići kvalitet nastavnog procesa, a sve u interesu naših učenika. Ukupna vrijednost radova na završetku ograde školskog dvorišta je 50.000, a sredstva su od po 25.000 maraka obezbijedili resorno ministarstvo i grad Trebinje. Završetkom ovih radova, znači, stvoreni su uslovi za veću bezbjednost djece. I, znači, naš cilj je da stvaramo što bolje uslove ne samo u ovoj školi, nego svim ostalim školama. Kao što je i direktor rekao, ovaj projekat je urađen u saradnji između grada Trebinja i Ministarstva prosvjete i kulture i to je još jedan dokaz da u jednoj dobroj sinergiji između gradske uprave i Republike Srpske, vlade Republike Srpske, da možemo mnogo i to je još jedan dokaz da, kao što se to popularno kaže, sami ne možemo ništa, ali zajedno možemo sve. Povodom jubileja učenici su zajedno sa svojim nastavnicima nakon 13 godina obnovili rad novinarske sekcije. Danas je izašao prvi broj školskih novina Zmaj, a za časopis Mali novinari kažu novi broj izaći će i krajem narednog polugodišta. Jedan sam od učesnika novinarske sekcije, nas ima oko 20-ak, pretežno su to učenici 4., 8. i 9. razreda. Pripremili ste časopis za dan škole i obnovili taj šta, kako ste radili, Prikupljali smo razne informacije iz grada, iz škole, najviše imali smo neke pjesme koje su pisali naši učenici i crteže, to je otprilike to. Imali smo intervju sa vladikom. Kako ste se snašli na novinarskom poslu? Pa malo na početku je bilo teško, a onda je lakše se. Išli smo i na konsultovanju Glas Trebinja, malo su nam jedno to objasnili. Prema riječima direktora škole Darka Jegdića, u narednoj školskoj godini planirano je da se otvori mini ljetna učionica koja je potrebna svim đacima s obzirom na današnji način života učenika, kao i na činjenicu da je u Trebinju veliki broj sunčanih dana, pa će za učitelje, ali i đake biti zanimljivo nastavu izvoditi na otvorenom. Osnovna škola Jovan Jovanović Zmaj danas ima 115 zaposlenih koji se svakodnevno druže i uče sa 1101 učenikom.